U Ukrajini je preminuo general oružanih snaga Ukrajine Stanislav Pavlović, javlja na društvenim mrežama Vazdušna komanda Zapad oružanih snaga Ukrajine. Danas smo se oprostili i odali počast našem pokojnom vojniku, navodi se u saopštenju. Uzrok smrti vojnika nije saopšten. Ruski ratni dopisnici spekulišu da je on mogao da nastrada zajedno sa drugim visoko rangiranim ukrajinskim vojnim i zapadnim savjetnicima od posljedica udara ruskog kinđala na jedan od objekata ukrajinskog štaba. Tokom službe u ukrajinskoj vojsci, Pavlović je bio komandant puka bombardera i zamjenik načelnika štaba odjeljenja za borbenu obuku. Od 2008. do 2013. godine bio je na čelu Zapadne vazdušne komande vazduhoplovstva oružanih snaga Ukrajine. Nakon penzionisanja Pavlović je nastavio da leti, prenijeli su mediji.